Dr. Švačiling, vi se decenjama bavite Bosnom i Hercegovinom. Bili ste deset godina međunarodni medijator, a potom na čelu OHR-a, Ureda međunarodne zajednice, čiji je zadatak nadgledanje Dejtonskog mirovnog sporezuma. Mnogi kažu da je Bosna i Hercegovina propala država. Zašto? Zašto? Bosna i Hercegovina nije propala država, već svako petlja u nju, susjedi, Hrvatska, Srbija, ali i Rusija, Turska. Svi oni se miješaju u Bosnu i tako se ne može upravljati ni jednom zemljom. To je nešto što zavisi od drugih nacija. Takvom državom niko ne može upravljati. Mogla je biti u pitanju bilo koja druga zemlja i svaka bi se našla u istoj situaciji kao i Bosna. Dakle, ne može se baš reći da je Bosna i Hercegovina propala zemlja, ali se može reći da svi rade na tome da Bosna i Hercegovina bude propala država. U tročlanom predsjedništvu Bosne i Hercegovine sjede jedan bošnjak, jedan srbin i jedan hrvat. Koji dio odgovornosti nosi svaki od njih za trenutnu krizu u Bosni i Hercegovini? Nun, das unterschiedlich. Među njima postoje razlike. No želio bih reći ovo. Konstrukcija zvana predsjedništvo koja se sastoji od tri suprotstavljene etničke grupe koje čine zajednički vrh države ne može funkcionisati. Ko je gemeinsame sein. Das kann nicht funktionieren. glavni kočničar Daytonskog sporezuma? Nun, das ist natürlich, ich möchte mal sagen, To su neposredni akteri. Prije svega Republika Srpska sa njenim predsjednikom, gospodinom Dodikom, koji kaže mi moramo preduzeti svaki korak koji nas odvaja i čini nezavisnim od Bosne i Hercegovine, a Bosnu čini prevaziđenom. Mi moramo preduzeti svaki korak koji nas odvaja i čini nezavisnim od Bosne i Hercegovine, a Bosnu Ako je Republika Srpska kao takva prisutna sa svojim predstavnikom u vrhu države, dakle u zajedničkom predsjedništvu, onda je jasno da tako nešto ne može da funkcioniše. Vrh države mora biti jedinstven. Mi u Njemačkoj imamo predsjednike iz različitih partija. Nekada je to demohrišćanin, nekada je SPD-ovac. Ali mi smo tolerantni i druga partija uvijek prihvata izbor predsjednika koji je iz druge stranke. I onda je samo on predsjednik Savezne Republike Njemačke. Ne poznajem ni jednu drugu zemlju koja tročlanim predsjedništvom poput ovog u Bosni i Hercegovini predstavlja vrh zemlje. Tako nešto ne postoji nigdje drugdje. Dodik, had, im Dodik je u intervju za Deutsche Welle rekao da sanja o referendumu. Rekao i da se radi na stvaranju političkog ogruženja za ocipljenje Republike Srpske od Bosne i Hercegovine. Šta se mora desiti kako bi se on zaustavio? Da proglasi nezavisnost? Velika je greška govoriti da je to samo retorika. To što Dodik kaže je njegova istina. On to želi. To nije retorika. Ali to je međunarodna zajednica koja ove riječi ne uzima ozbiljno, pogrešno protumačila. Njihov rezon je, bitno je da nema rata i da Dodika možemo umiriti i onda je sve u redu. A to je potpuno pogrešno. Ako imate snagu koja radi protiv države, onda se ona mora odstraniti, i to legalnim metodama. Jer ovo što sada imamo je nelegalno. Dayton ovu nelegalnu situaciju nije predvidio. To je čista laž. Stoga je situacija koju priprema Dodik nešto o čemu on možda sanja, ali za Bosnu i Hercegovinu je to katastrofa. Für ihn ein Traum, für das Land eine Katastrophe. Sadašnji visoki predstavnik, gospodin Incko, je već osam godina na toj funkciji. Vi ste bili svega jednu godinu. Ne, bio sam sedamnaest mjeseci. Molim vas, ne skraćujte i vi moj i onako kratki mandat. Bio sam sedamnaest mjeseci, to je najkraći mandat koji sam ikad imao. Ima li to veze s tim da ste htjeli smijeniti Dodika? To ima veze sa tim da sam ja ozbiljno shvatio autoritet visokog predstavnika. Autoritet des hohen ernst genommen habe. Visoki predstavnik sam sebi odgovara, ali ga bira PIK, Vijeće za implementaciju mira. Visoki predstavnik po Dejtonskom sporazumu ne treba da postavlja pitanja smije li nešto ili ne. Ali već u vrijeme Karla Bilta je to uvedeno. On je počeo pitati Pik da li mu nešto odobrava ili ne. To je potpuno pogrešno. Ili imate odgovornost ili je nemate. A ja sam preuzeo odgovornost kada sam im govorio to je pogrešno. To ne pristajem da uradim. Primjer, htjeli su od mene da nakon pola godine zatvorim OHR, jer je situacija u Bosni i Hercegovini prekrasna. Rekli su, reforma ustava je na putu, reforma policije je već potpisana, sve same bajke koje su sebi utuvili u glavu kako bi mogli reći da je sve u redu. I onda mu se kao reprezentant, kako je u redu. Visoki predstavnik mora prozrijeti situaciju onakvu kakva jeste i donositi odluke. Ako međunarodna zajednica nije saglasna sa tim odlukama, ona ima pravo da ne produži ugovor. To je i napravila jer nije željela da trpi moje kritičke poglede na ljude iz međunarodne zajednice. Jeste li zbog toga morali otići? Nisam morao otići, ali mi nisu produžili ugovor. Vidio sam da to ne žele i to je za mene bila lekcija. Napravio sam još par stvari koje oni nisu željeli. Na primjer, pobrinuo sam se za to da funkcija visokog predstavnika postoji do danas, jer oni su me po svaku cijenu željeli prisiliti da je ukinem. Sie wollten mich unter allen Umständen dazu zwingen, dass ich es Znači da zatvorite OHR? Ne. Naravno, to je bila njihova namjera. Oni mi to nikada nisu rekli otvoreno, ali i njemačka vlada me je pitala kada ću zatvoriti konačno OHR. Stavili su potpuno pogrešne akcente. U jednoj takvoj situaciji vi morate svim učesnicima reći, morate uraditi to, to i to. To stoji u Dejtonskom sporazumu. Ako to niste u stanju, žao mi je, ali onda Bosna i Hercegovina ne može biti suverena država. Onda će međunarodna zajednica upravljati vama u stilu okupacione sile. Drugačije ne ide. Dakle, vi ste se pobrinuli da bonske ovlasti ostanu? Ja sam čak učestvovao u njihovoj izredi. Tada se ispred ministarstva spoljnih poslova o tome brinuo Michael Steiner. Bio je od velike pomoći. Svima je bilo jasno ako, na primjer, imamo u Bosni jednog načelnika neke opštine koji ignoriše zahtjeve izbjeglica za povratak i ponaša se kao da one ne postoje, da takvog načelnika ne možemo zadržati na toj funkciji. Ja, so ein Mann kann man natürlich nicht die ganze Zeit beibehalten, muss spasier... Šta se mora desiti da Insko počne da primjenjuje bonske ovlasti i, na primjer, smjeni Milorada Dodika? Danas jedva da to neko može uraditi. Morala bi se steći navika, dakle, da se drugačije postupa prema Dejtonskom sporazumu, da se on uzme ozbiljno, da se prema njemu postupa odgovorno i da visoki predstavnik međunarodnoj zajednici kaže, Ako se toga ne držite, to nije moja odgovornost. Ja pod ovim uslovima ne mogu da ostanem. Ali većina želi ostati u OHR-u. Sarajevo je jako lijep grad. Ja sam ga jako volio i toga je jako teško postići da visoki predstavnik ode sam od sebe. A to bi bilo upereno i protiv međunarodne zajednice, jer bonske ovlasti su povezane sa funkcijom visokog predstavnika. I ako njega više ne bude, onda niko ne može intervenisati. Stoga je Dodik zainteresovan da se oslobodi OHR-a. Dann kann keiner mehr intervenieren. Deswegen ist er ja Dodik so interessiert, diese Geschichten loszuwerden. Aber er hat Dodik međutim tvrdi da bonske ovlasti, odnosno intervencije visokog predstavnika, predstavljaju kršenje Daytonskog sporazuma. Je li to tačno? To je pogrešno. Absolutno pogrešno. Zašto? Zato što visoki predstavnik ima mogućnost da koriguje sve zakonodavne aktivnosti vlade Bosne i Hercegovine. Zato što visoki predstavnik ima mogućnost da koriguje sve zakonodavne aktivnosti vlade Bosne i Hercegovine und zwar der obersten On se može umješati i u rad entiteta. Die kann er dann auch, wenn sie in der Folge nicht in entsprechender Weise reagieren, kann er sich auch in die einmischen. Richard Holbrook koji je iz Radio Daytonski sporazum i sa kojim sam imao veoma opširne razgovore mi je rekao: Dragi gospodine Schwarzheiling, ja ne mogu riješiti sve probleme sa Miloševićem i Tuđmanom mit dem Tutschmann. Ich kann die nicht lösen und ich stehe vor der Situation, dass ich Nalazim se u situaciji da za 2-3 mjeseca moram imati gotov mirovni sporazum, inače će mi se oni izmaći. Jedino što mogu uraditi je naći rješenje sa kojim su svi saglasni, a sve drugo prepustiti visokom predstavniku koji ima ovlasti kako bi korak po korak vršio korekcije. Einem hohen übergeben der dann die Vollmachten hat, um Schritt für Schritt Korrekturen vorzunehmen. Alles andere ist rješenje nije moguće. sam, sam bio u Daytonu i razgovarao sa Holbrokom. A kasnije nakon što je napisao svoju knjigu rekao mi je da sam samo znao šta će se desiti, a ne želim ni da vam govorim šta mi je tačno rekao. Was mir da gesagt hat, das möchte ich jetzt hier gar nicht weiter sagen. Amerikana, I Amerikanci su rekli da je Milorad Dodik najveći kočničar Dejtonskog sporezuma. Zbog čega se on onda stalno poziva na Dejton? I to na prvobitnu verziju. To je njegov novi fol, nova taktika. Najprije je bio protiv. Onda je sam sebi rekao, sa evropljanima mogu postići konsenzus samo ako kažem da sam za Evropsku uniju, da hoću u Evropsku uniju i da sam spreman za to sve da uradim. Onda je Evropljanima trebalo nekoliko godina dok nisu primijetili da on priča bajke, kako bi zamaglio svoje prave namjere. Bila je to čista bajka unterbühlung der noch weiterzubringen. Das war eine reine reine Versuch eines und das hat so an die A da je opet potrajalo nekoliko godina dok međunarodna zajednica nije shvatila da on jedno priča, a drugo radi. I sada kada pogledamo to iz ugla Evropljana, koji se čude i kažu to je strašno šta on radi. Oni kažu, moj Bože, prije godinu danas smo im poslali katalog sa pitanjima da u skladu sa drugim zemljama Zapadnog Balkana dobiju status kandidata za Evropsku uniju i već godinu dana nisu bili u stanju da na njega odgovore. I sada Evropska unija polako shvata da je to strategija, a mislili su da je samo retorika. Naravno da to nije retorika. To je proračunata strategija i evropljani to moraju ukapirati. Doktor Švačiling, šta evropljani moraju uraditi da ubrzaju Bosnu i Hercegovinu kako bi odgovorila na katalog pitanja koji je potreban da bi zemlja dobila status kandidata za Evropsku uniju? Ja vam mogu otvoreno reći šta o tome mislim. Ne vjerujem da će Evropska komisija biti u stanju da preduzme neophodne mjere. To se može desiti samo u sklopu njemačko-francuske saradnje. I kada se konačno formira njemačka vlada i njemačka i francuska ponovo postanu evropski motor takođe i ako to bude prioritet, i samo ako kažu mi nećemo na Balkanu samo mir, već od Balkana želimo da napravimo demokratskog evropskog partnera. Nicht nur friedlich, sondern demokratischen, europäischen Partner machen. A to možemo, samo ako naše zahtjeve potpuno jasno formulišemo, i ako se pobrinemo za to da se sve što se ne ispoštuje sankcioniše. Nažalost, u sadašnjoj situaciji u kojoj smo se zaglavili, neki drugi put nije moguć. Njemačko-engleska inicijativa koja je bila dobra stvar, je propala kao što sam i mislio, jer to nije samo pitanje ekonomije i tržišta, kako unutar Bosne i Hercegovine, tako i sa susjetnim zemljama. To ne može funkcionisati sve dok nemate neko koji tamo sjedi i bori se protiv pogrešnih političkih ciljeva koje slijedi Dodik wer das bekämpft und das macht der Dodik mit seinen ganzen Dingen, der Vi, zon... Na koji način to suzbiti? Kako? On sve može blokirati jer Daytonski sporazum nije napravljen za ljude kao što je on, već za one koji imaju dobru volju. Ali šta bi međunarodna zajednica trebala tačno da uradi? Konkretno šta tačno mora da uradi? Rekao sam to. Obje nacije, Njemačka i Francuska, da se stave na vrh Evropske unije i da kažu to je prva stvar koju moramo uraditi, jer Balkan može postati jako opasan region. Ali koje korake bi morali konkretno poduzeti? Jedan za drugim. Koje? Kao primjer, uzeti katalog sa pitanjima i reći do tada i tada mora biti odlučeno o tim i tim pitanjima. Ako ne, Onda visoki predstavnik to mora da uradi zajedno sa vladom i onda se mora reći koja pitanja nisu još rješena i kada će biti. A ako ne, onda visoki predstavnik ima mogućnost po Dejtonskom sporazumu i u okviru svojih nadležnosti da kaže Na ovo niste odgovorili, zato ću ja da odgovorim i to ovako. To niste rješili, zato ću ja odgovoriti ovako. Dakle, ponovo bi intervenisao visoki predstavnik. To bi najprije bilo neobično, ali ako se mi ne aktiviramo, oni će nam izmicati korak po korak, jer oni preokreću cijelu stvar. Ako ne požurimo, uzet će kontrolu u svoje ruke, a mi to ne želimo. Tako jedino može da funkcioniše i nikako drugačije. Anders geht es nicht. Dr. Schwarzschilling, wir kommen später noch mal auf. Dr. Schwarzschilling, kasnije ćemo još o tome, ali pozabavimo se sada sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ako Srbi imaju Republiku Srpsku, zašto Hrvati ne bi mogli dobiti svoj treći entitet? Haben Sie sich einmal klar gemacht? Da li je vama jasno sa kakvim namjerama je na Herceg Bosna? Man dieses Herceg Bosna in Gang gesetzt hat. Ne sa namjerom da imamo 17% hrvatskog entiteta u Bosni, nego zato da imamo jaku hrvatsku mašinu koja se brine o tome da sve više ojača veze sa Hrvatskom. Kako bi jednog dana rekli, hrvatski entitet je praktično integrisan u Hrvatsku. Mi finansiramo ovo, rječimo Hrvate iz Bosne u našim bolnicama, Oni ne moreju ništa da plaćaju I kroaten in bosnien in bei uns tun und das nicht zu bezahlen ist onda će reći postoji totalna integracija sa hrvatskom i to je smisao trećeg entiteta aber sind Nije li treći entitet oživljavanja Herceg Bosne, zbog čega su u Hagu pravosnažno osuđena četiri bosanska Hrvata? Oni nisu tada proklamovali treći entitet, ali oni su izbacili bošnjake sa određenih teritorija protjerali ih i činili zločine nad njima. Na području Herceg Bosne. Zar treći entitet ne odgovara teritoriji tadašnje Herceg Bosne? Ja, in Bosni i Hercegovina, Herceg Bosna je fikcija Herceg Bosna je fikcija koju su kreirali Hrvati u Bosni i Hercegovini kao preduslov za stvaranje čisto hrvatskih teritorija. das ist natürlich verhindert worden. Ich möchte einen Punkt nehmen, sondern hier die gesamte Geschichte von Den Haag war ja nicht. wegen ethnischer Denke, also ethnischer Ideologie, indem sie die Kroaten time što su izbacili druge narode, napravili čistu hrvatsku teritoriju. I to nema veze sa tim šta smo dogovarali u Dejtonu. U Dejtonu nije bilo riječi o trećem entitetu, niti je on trebao da postoji. Najprije je bila dogovorena pomoć Hrvatske Bosni kako bi se oslobodili od Srba,

NATO se je uključio tek nakon toga jer su se prepali da bi bosanske trupe mogle da uđu u Republiku Srpsku. A bile su 20 do 30 km pred Banja Luka. Dr. Hrvatski član predsjedništva BiH Čović je predložio izborni zakon sa četiri izborne jedinice. Je li to, kako kažu bošnjaci, uvođenje trećeg entiteta na mala vrata? Može se slobodno reći da je to njegov dugoročni cilj i zbog toga nema dogovora. Možete li to objasniti? Ne, nema smisla to objašnjavati. Takav izborni zakon cilja na to da je vrhovni autoritet etnička grupa, a ne građanin. Izborni zakoni mogu biti demokratski samo kada je građanin jedne države nosilac svih prava. Ako to nije građanin, već ova ili ona etnička grupa, onda to nikada neće biti država u kojoj će vladati mir. Znači li to i potkopavanje presude sejdić Čvinci, koja je najveći preduslov na putu Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju? Ja, ja. Naravno, vidite kakve su to bajke koje se tamo pričaju. Već godinama, još kada sam ja bio tu kao medijator i posle kao visoki predstavnik, sa parlamentom u Sarajevu sam dogovarao sprovođenje presude Sejdić i Finci. I šta se tu sve mora uraditi? Das war alles ganz klar. Sve je bilo potpuno jasno. Zato je postojala i odluka parlamenta, međutim, sve je spriječeno. Da li to znači da prijedlog Dragana Čovića nije u redu? Nije. Ali zašto onda ne reaguje Valentin Insko? Pa to je isto kao kod Dodika. Tu nema promjena. Šta više, Čović se savršeno dobro razumije sa Dodikom, jer u osnovi obojica stvaraju barijere koje su protivne rješenju. Šta se ovog momenta mora desiti da se to zaustavi? Rekao sam vam, samo ako se sa najvišeg vrha, dakle iz Njemačke i Francuske, donesu odgovarajuće mjere i ako se kaže do tada je rok i ako se to ne desi, mi ćemo to nametnuti. Uz to postoji i legalni instrument. Stoga se OHR ne smije ukinuti jer bi time otpala legalna mogućnost djelovanja koja seže sve do Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Ona danas još nije uklonjena. Kada bi se konačno odvažili i iskoristili legalne mogućnosti i na pravi način odgovorili na blokade, onda bi korak po korak moglo doći do raščišćavanja situacije i poboljšanja koje bi vodilo ka demokratiji. Zašto Hrvati ne žele da bošnjaci biraju hrvatskog člana predsjedništva? Za takav zahtjev međunarodna zajednica kaže da je u redu. Zato što ne znaju šta je građanin. Ali zar se tu ne radi o presudi Sejdić Finci? Zar se ona može tek tako zaobići? Zato je za njih komplikovan odnos prema jednom jevreju, jer on nema pravo da bude kandidat za političku funkciju kandidat zu sein. To je teško razumjeti, ali kada kažete da jedan jevrej ne može da bude kandidat, onda je to pitanje lakše razumjeti. Hoćete da kažete da jedan jevrej u Bosni i Hercegovini ne može biti izabran za predsjednika? On ne mora biti izabran. Ali on mora dobiti mogućnost da bude kandidat. Ako posle dobije 3% glasova u redu, to je demokratski. Das ist demokratisch. Dr. Schwarzschilling, wir haben leider nicht so viel Zeit. Dr. Schwarzschilling, pozabavimo se sada sa bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodinom Izetbegovićem. Optužuju ga da provodi islamizaciju zemlje. Je li to razlog za uzbunu? Na ja, da muss ich allerdings noch eine bemerkung vorab machen moram najprije reći ovo europa se pobrinula da bosna bude područje u koje će umarširati muslimanski ekstremisti zato što je europa Bošnjake ostavila na cjedilu werden <gledan> konnte weil europa die bosnjaken im stich gelassen hat Bošnjaci su očajnički pokušavali ubijediti Evropu u to da je u Bosni i Hercegovini na dijelu agresija. Govorili su pomozite nam, a ako nam ne želite pomoći, dajte nam barem oružje da se branimo. Sve ovo je odbijeno. Najviše intervencijom Velike Britanije. U to vrijeme je to bila odlučujuća sila koja je to spriječila. je to spriječila. Njemačka se izvlačila opravdanjem, da to nije u skladu sa ustavom i to je bilo pogrešno. alles gewesen. Europa je tada zakazala i dovela do najveće katastrofe nakon drugog Svjetskog rata. Im toga prisutan verzweiflung herbeigeführt nach dem Weltkrieg. toga prisutanje do dan danas. Naravno da to što Erdogan radi u Bosni i Hercegovini predstavlja opasnost, ali to se više ne može zaustaviti. I Srbi imaju dobre argumente i Rusiju na svojoj strani, mada su Rusi sada oprezniji jer sa Erdoganom iz drugih razloga ne žele da prekidaju odnose. Zar ne bi Izetbegović morao zaštititi prava Srba u federaciji BiH? I kako? würde ich. Ja to ne bih tako rekao. Nije baš da Srbi nisu imali nikakva prava. die keine Rechte gehabt haben. Es ging eigentlich nur. Radi se o tome, da od tri etničke grupe jedna može sve da blokira. eine alles blockieren kann. Und A blokada je većinom dolazila od srba, pa onda od Hrvata. Blokade su jako malo dolazile sa muslimanske strane. To moramo reći posve otvoreno. Ali bošnjaci su se trudili da onda svoju manjinu u Republici Srpskoj iskoriste da tamo budu faktor moći. I to im je dobro uspjelo sa Dodikom, što znači da on u Republici Srpskoj nije baš apsolutni vladar. Izetbegović je rekao da je spreman na rat ukoliko Dodik ocijepi Republiku Srpsku od BiH. To su velike riječi ne bi ih trebalo uzimati u osta. Ali nije ni rješenje misliti kako je mir sve, bez obzira na svu nepravdu. I zbog toga ništa ne funkcioniše. Ljudi su nesigurni, boje se. Oni danas imaju strah od druge etničke grupe. Bošnjaci kažu moramo dati snažnu podršku SDA jer će nas drugi pregaziti. A tako razmišljaju i Hrvati u Bosni i Hercegovini a ne u Hrvatskoj. Srbi su se jako razljutili zbog jedne druge izjave Izetbegovića. On je rekao da se nada da će Bosna i Hercegovina priznati Kosovo. Izvinjavam se, ali on je rekao pametnu stvar. Kosovo je odavno trebalo biti priznato. Od 27 zemalja članica Evropske unije, Samo pet nije priznalo Kosovo. I zbog tih pet zemalja Evropska unija nije u stanju da vodi jasnu politiku prema Srbiji kada je u pitanju Kosovo. To je sramota. Zašto tih pet zemalja nije priznalo Kosovo? Isključivo iz unutrašnjo političkih razloga. Španija zbog Katalonije i slično. Stoga je apsolutni egoizam što se tih pet nacija ispriječilo protiv objektivno neophodnih radnji, Tako Evropska unija nikada neće moći dobiti bitku, u ovom slučaju za demokratiju. Srpski član tročlanog predsjedništva BiH Ivanić je rekao da neće priznati Kosovo sve dok to Srbija ne uradi. Da li se Srbija i dalje miješa u unutrašnje poslove BiH i kako to zaustaviti? Te dvije stvari nemaju veze jedna sa drugom, ali to što kažete je apsolutno tačno. Najveći dio Evrope je priznao Kosovo. Još jedan veliki dio zemalja Ujedinjenih nacija. S druge strane, mora se otvoreno reći da je priznanje Kosova trebalo uslijediti još 1999. odnosno 2000. nakon intervencije. Jedna stvar je bilo da je 1999. 2000.

Ali do toga nije došlo. Potom je NATO izvršio bombardovanje. Potpuno je jasno da je Kosovo bila okupirana zemlja sa 5% Srba. 95% stanovništva je bilo potlačeno. Wolfgang Ischinger je bio u Rambujevu i pokušali su pregovarati. Ali kada shvatite da je tamo jedan čovjek, poput Miloševića, onda tu nema priče, već morate djelovati. Imate li utisak da je međunarodna zajednica potpuno izgubila kontrolu nad Bosnom i Hercegovinom? Ne bih to rekao. Kada bi imali nekoliko snažnih ličnosti, sve bi se vrlo brzo promijenilo. Šta bi ste poručili kancelarki Merkel da uradi sa Bosnom i Hercegovinom? Da sjedne sa Makronom i da mu kaže, moramo napraviti jasan program da u narednih pet godina dođe do tranzicije zemalja Zapadnog Balkana u pravcu Evropske unije. Oni to ne smiju uraditi tako da prvo pomognu jednoj pa onda drugoj zemlji, a onda da ih puste da sjede jedni s drugima i da se svađaju und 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 streiten, sondern es muss Pod kontrolom Evropske unije moraju se preduzeti odgovarajući koraci za svih pet zemalja zapadnog Balkana. A, da li bi građani BiH mogli sami nešto učiniti da smjene postojeće političke garniture? Kako bi moglo doći do smjene političkih elita? Ne bih rekao da moramo krenuti u takav pohod. Moraju se samo preuzeti odgovarajuće mjere da se riješe suštinska pitanja. Ja sam i kada su u pitanju bonske ovlasti stalno govorio da se ljudi ne moraju odmah smjenjivati. Moj prioritet je bio, ako zakoni nemaju demokratsku podlogu, da moraju uslijediti korekcije kako bi se promijenila klima za dalji razvoj demokratije, kako se ne bi utemeljila autoritarna vlada ili čak diktatura. Sva ta pitanja su se mogla riješiti uz pomoć bonskih ovlasti. Ja sam to i radio, nisam samo pričao. Sproveo sam poresku reformu, Napravio sam od potočara eksteritorijalno područje i stavio ga pod nadležnost Bosne i Hercegovine da ne bi bio predmet svađe između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, damit es nicht der zwischen der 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 und der der Föderation wird. Das habe ich alles noch gemacht. Das haben die Dodik je to dobro osjetio, zato sam postao persona non grata i nisam bio poželjan u Republici Srpskoj. On je znao da sa mnom ne može tek tako. Dr. Švačiling, mnogi rade na tome da Bosna i Hercegovine nestane, da bude podijeljena. Jedni rade na približavanju Srbiji, drugi Hrvatskoj. Hoće li Bosna i Hercegovina preživjeti? Naravno da će preživjeti. Nema drugog izbora. Mi ne možemo na kraju reći nastavimo rat koji je okončan 1995. dok ne istribimo sve muslimane. Das wäre ja das nicht mehr überleben. Muslimani u Bosni i Hercegovini su, hvala Bogu, tamo još uvijek u velikom broju. I rješenje će se morati pronaći. Nažalost, to će trajati dugo. To što cijela stvar sa visokim predstavnikom nije konsekventno odrađena ima jednu posljedicu. A to je da temelji nisu pravilno postavljeni u prethodnoj generaciji i da će trebati cijela generacija da se to ispravi. Ali bi... Mi smo tim ljudima uzeli cijelu jednu generaciju i svi oni žele da napuste zemlju. Niko neće da ostane. Zašto? Jer nemaju osnovu za život i zato što ono što mi zovemo socijalna tržišna privreda nije uvedeno u tim zemljama. I zato će potrajati cijelu jednu generaciju duže. Und von daher gesehen wird es eine Generation länger dauern. Das ist die Konsequenz. Važno pitanje je pomirenje. Bili smo svjedoci trovanja Slobodana Prajka u Haškoj sudnici. Da li je to bacilo sjenu na rad tribunala? To je bacilo sjenu na reakciju određenih zemalja. To što se dešavalo u Hrvatskoj je sramota. I have schon immer Od uvijek sam bio skeptičan po pitanju odnosa prema hrvatskoj vladi. Prošli predsjednik Josipović bio je razuman čovjek, ali ovo što se sada dešava je primjenjeni ekstremizam. To znači da mi opet idemo u pogrešnom pravcu, čak i u Hrvatskoj. Iz toga će problem ozdravljenja cijelog Zapadnog Balkana biti još komplikovaniji, sve dok ne budemo spremni da konsekventno rješavamo probleme. Da li je Haški tribunal bio ispolitiziran? Nijukom slučaju. Ispolitizirani su oni koji su napadali Haški tribunal. Hvala Bogu da nismo dopustili da to na nas utiče. Želio bih samo reći da je Haški tribunal sa svojim posljednjim presudama, hvala Bogu, doveo u nekoliko cijelu priču do kraja. Bilo je zaista nekoliko presuda gdje smo se zapitali šta će biti sa sudom. No zemlje Balkana moraju naučiti jednu stvar, a to je da onaj ko nema poštovanja prema haškim presudama, nema pojma o tome šta je sudska vlast. A onaj ko nema pojma šta je sudska vlast, nalazi se na početku demokratskog procesa. I mora još puno da uči. Dr. Švačiling, na kraju svim sagovornicima postavljamo nekoliko pitanja na koja vas molim da odgovorite sa da ili ne. Zavisi od pitanja. <laughs> da li ste za Bosnu i Hercegovinu bez entiteta? Nein. Ne, to neće ići, jer su entiteti činjenica, a njihovo ukidanje je moguće samo kada bi uslijedilo novo uređenje zemlje u četiri ili pet teritorijalnih jedinica unutar Bosne. Da li ste za Bosnu Hercegovinu sa jednim predsjednikom? Da. Jeste li protiv trećeg entiteta? To nije rješenje, ne. Da li ste za smjenu Dodika? Ja sam političar. Ja sam za smjenu Dodika pod uslovom da se pokrene istinski proces. Smijeniti ga tek tako ne ide. Tu je već napravljeno previše pograšnih stvari, ali morao bi se napraviti proces koji bi rezultirao okončavanjem njegove funkcije ukoliko on nastavi politiku u istom obliku kao i do sada. Da li ste za nametanje presude Sejdić Finci uz upotrebu bonskih ovlasti? Da, naravno. Da li ste za novi Dayton? Tek kada grupa polaznika međunarodne zajednice bude spremna za napredni kurs. U sadašnjem stanju u kojem se nalazi međunarodna zajednica, novi Dayton bi unio još više zabune nego postojeći. Dr. Švačiling, iza kraj jedna karta koju smo dali svim našim sagovornicima. Dakle, karta sa postojećim granicama Bosne i Hercegovine koje niko nije bio spreman mijenjati izuzev Milorada Dodika. Vi vidite da je on praktično stvorio treći entitet odvojio je Republiku Srpsku od Bosne i Hercegovine i priključio je Srbiji skupa sa sjeverom Kosova. A treći entitet je priključio Hrvatskoj. Šta vi kažete na to? To je iluzija. Kako bi lijep bio svijet da smo dobili rat 1995. i da je sve išlo onako kako smo željeli. To je naravno samo jedna iluzija. I vi mislite da nema šansi da ovo postane stvarnost? Ne, nema šansi. Hvala na razgovoru. Morim.